Gledate jutarnji program. Dobro vam jutro, počinje još jedan jutarnji program i još jedna nova nedelja. Prema poslednjim podacima, ukupan broj zaraženih u Srbiji je 3630, preminulo je još 6 pacijenata, pa je ukupno umrlih 80, 400 osoba je izlečeno. O tome ćemo govoriti u današnjoj emisiji, ali život ide svojim tokom. Ponovo smo se vratili u proleće, temperature oko 20 stepeni, lagana garderoba, rasvetalo se na sve strane. Ako do sada niste obratili pažnju, pogledajte kroz prozor, vidjet ćete da je svanulo i pre nego što je počeo naš i vaš jutarnji program. Dakle, dani su sve lepši i sve su duži. A šta nam donosi ovaj današnji? To ćemo saznati odmah na početku od Sanje Belović i Maše Ivkov, koji nam se javljaju iz Beograda, odnosno iz Vršca. Krećemo. Iz Beograda pitamo Sanju šta kažu lekari hitne pomoći, zbog kojih tegoba su se građani tokom noći najviše javljali. Dobro jutro, Sanja. Dobro jutro, Sanja, teme i našim gledalcima. Upravo ćemo i pitati doktorku Jovanu Obrenović šta je za ovih 60 sati izolacije se dešavalo u hitne pomoći, da li su ljudi zvali, tražili savete. Dobro jutro, doktorka. Dobro jutro. Pa jesu, protekao je vikend sa uobičajenim suštinim brojem poziva tokom noći i svakako pa i preko dana. Tokom vikenda bili je mali broj javnih poziva. Poznati su nam naravno razlozi zbog ovog karantina. Uglavnom na javnom mestu smo nalazili ljude sa svojim hroničnim bolestima, ali koji su bili na svom radnom mestu, znači sa dozvolom da mogu da se kreću van ovog vremena vanrednog stanja i vanrednog časa, policijskog časa. U suštini uglavnom su nam se javljali za ceo vikend, povećan je broj poziva svakako na centralu, ali o tome već pričamo svakodnevno. Onaj uobičajeni broj je negdje između 1200 i 1500 pacijenata da pozove za 24 sata. Sada je taj broj uglavnom preko 2000 na 24 sata. Zovu ljudi koji imaju svoje hronične bolesti, u tokom noći smo intervenisali najviše kod pacijenata koji se leče od hipertenzije. Nismo uspevali svojom redovnom terapijom da spuste svoj povišen pritisak, pa ti pritisci su uglavnom i odlazili u neke prilično veće cifre. A što se tiče ostalih pacijenata, to su uglavnom bili pacijenti koji se leče od hroničnih opstruktivnih bolesti pluća i astme. Uglavnom pacijenti su ovih poslednjih par dana javljali takođe zbog alergija. Upravo sam to htjela da vas pitam, da li, kako prosto mogu da razlikuju da nije virus korona, već je alergija, isto je kijevica, kašelj, suzene Pa u suštini u poslednje vreme sve više i više pacijenata primećuju da ima neke respiratorne tegobe, ali pored toga se javlja i rinitis, odnosno to curenje iz nosa redovno, i ukoliko primete da se to curenje iz nosa dešava uglavnom na neke konkretnije alergene, recimo kada sednemo na terasu ili neko može izađe napolje pa prođu kroz neki procvetali grm ili kroz neku procvetalu baštu, primete da im se pojačavaju sami simptomi. Svakako redovno svoju terapiju, oni koji znaju, koji do sad su imali alergije, to su uglavnom antihistaminici 1 do 2 puta dnevno. Ukoliko se javi velika alergijska reakcija u smislu i nekih promjena na koži, ukoliko se javi i neka anafilaktična, odnosno sistemska reakcija u smislu nekih otoka očiju, usana, jezika, odnosno suzokože, svakako bitno je jako da pozovu nas ili da se javi u svoj dom zdravlja radi neke dodatne terapije. To je uvek alarm da se jave hitne pomoći, ali evo kažu da će kiša i kod nas, tako da, jel tako, to bi trebalo da bude olakšano. To malo olakšati svim pacijentima koji imaju te neke hronične alergijske tegobe, tako da kažemo, u ovom periodu godine, odnosno u vremenu cvata, tako da se nadamo da će malo to smanjiti sad. I da će biti bolje. Eto, toliko, Sanja, za ovo prvo javljanje iz hitne pomoći. Studio. Iz Beograda idemo do Vršca, gde nas čeka naša Maša. Zato pitamo Mašu kakve novosti ovog jutra donosi iz Banata. Maša, dobro jutro. Dobro jutro iz Vršca. Lepo jutro osvanulo u ovom gradu. 16 stepeni u ovom trenutku, vetrovito je, ali to je uobičajeno za Vršac i ovaj kraj. Kažu meteorolozi da je pred nama promenljivo oblačan dan i ima oblaka i trenutno u ovom gradu. Očekujemo da će nas možda padavine zadesiti, ali tek kada bude stao vetar. Ono što želim da kažem jeste da je vikend za nama u Vršcu beležio najduži policijski čas do sada, ali i proslava jednog od najvažnijih i najvećih hrišćanskih praznika Uskrsa. Slavilo se u Vršcu onoliko koliko je to bilo moguće u vanrednim i drugačijim okolnostima, dakle u
krugu najuže porodice, ali ipak se proslavilo. Ono što nam sada sledi jesu pripreme za proslavu pravoslavnog Uskrsa, pa se očekuje da će već od danas biti gužvi u vršačkim prodavnicama koje, znamo, svi rade do 15 sati zbog policijskog časa. Savjet je da se nekako organizujemo i nabavimo sve na vreme da se ne bi stvarale gužve pred naš pravoslavni Uskrs. Toliko za sada iz Vršca. Želim samo još da kažem da i pored vanrednih uslova život ovde nije stao, radi se i na putnoj infrastrukturi, ali o toj temi nešto kasnije. Za sada i sa prvim informacijama iz Vršca toliko. Maša Ivkov javila se iz Vršca, naša Sanja Belović iz Beograda. Čuli ste i vidjeli i jeste stvarno lep dan, lepo jutro, ali više o vremenu danas i narednih dana. U nastavku ćemo čuti od naše Gordane Stiječić. Vedro nebo u ovim ranim jutarnjim satima iz naših krajeva obećava još jedan lep prolećni dan. Iznad većeg dela Srbije je pretežno sunčano uz slab vetar. Tokom dana takođe bez oblaka uživat ćemo u prijatnoj temperaturi koja će u pojedinim mestima naše zemlje biti letnja do 27 stepeni. Od sutra u našim krajevima sledi promena vremena. 13. aprila u Srbiji pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura od 5 do 12, na jugoistoku oko 2, najviša dnevna od 23 stepena do 27 stepeni. Početak sedmice u glavnom gradu obeležit će sunčano vreme i letnja temperatura. Nebo će biti bez oblaka, duvaće slab vetar. Jutarnja temperatura oko 12, najviša dnevna 26 stepeni. Slične vremenske prilike očekuju se i u Novom Sadu, kao i temperatura do 26 stepena. U Kragujevcu i Nišu najviša dnevna 25 stepeni, a u Prištini temperatura malo niža, do 23 stepena tokom dana. Evo kako se vreme očekuje narednih dana. Od utorka umereno do potpuno oblačno, u četvrtak ponegdje sa snegom koji će u nižim predelima prelaziti u kišu i susnežicu. Više padavina očekuje se u južnim i istočnim krajevima. U našim krajevima gotovo letnje vreme sa temperaturom do 27 stepeni, a onda od utorka sasvim drugačija slika proleća. Oblaci, kiša i temperatura oko proseka. Uglavnom na planinama očekuju se sneg i susnežica. Hvala našoj goci, toliko na početku. Evo šta ćete moći da čujete i da vidite do kraja emisije do 11 sati. Može li lečenje obolelih od koronavirusa krvnom plazmom pomoći dok ne stigne vakcina? Pozitivna iskustva beleže kineski i francuski lekari. Korišćenje plazme izlečenih najavljeno je i kod nas. U više od 30 centara u svetu trenutno se radi na pronalaženju vakcine protiv aktuelnog virusa. Nedavno se pojavila informacija da bi u svemu mogla da pomogne i BCG vakcina. Ima li istine u tim tvrdnjama? Ali bit ćemo strpljivi. Trajaće do juna. Kako da u ovim okolnostima postignemo da deca istražuju, da se igraju, budu radoznala, da istovremeno i mi odrasli nađemo vreme za sebe i rešimo svoje nedoumice? Hoće li pandemija koronavirusa ubiti kapitalizam, a finansijsku moć sa zapada preseliti na istok? Da li je Kina novi ekonomski lider i kakve će koristi Srbije imati od toga? Na ta pitanja dobit ćemo odgovore već za nekoliko minuta. Sa nama Radojka Nikolić i glavna i odgovorna urednica magazina Biznis i Ekonometar. Sapun, alkohol, pa sepsol. Tako izgleda ovih dana ritual pranja ruku. Kako negovati ruke i lice kada kozmetičari ne rade i šta od onoga što gotovo svih ovih dana imamo u kući možemo da iskoristimo kako bi nam koža bila dobra, a ne suva i ispucala.